Izvještaj o napretku Bosne i Hercegovine, iako još nije ugledao svjetlo dana, bit će najbolji do sada, kazao je Lars Gunnar Wigemark, šef delegacije Europske unije u BiH. Na petom sastanku parlamentarnog foruma za europske integracije BiH, svi nivoji vlasti iznijeli su dosadašnje rezultate provođenja reformske agende, te naredne korake koje će poduzeti kako bi eventualna aplikacija za članstvo u Europsku uniju bila kredibilna. Predsjednička izjava, prihvatanje obaveza lidera 14 političkih stranaka, reformska agenda i akcioni plan. Dovoljno je to bilo da izvještaj o napretku Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, već sada šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, proglasi najboljim do sada. Rad na reformama treba ubrzati kao i uspostavu funkcionalnog mehanizma koordinacije. Ali nije to jedino što je potrebno da bi aplikacija za članstvo bila kredibilna. Bosna i Hercegovina treba provesti prilagodbu trgovinskog dijela sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, imajući u vidu ulazak Hrvatske u Evropsku uniju. Naglašavam da ovo nije bilo bilateralno pitanje Bosne i Hercegovine i Hrvatske, kako se nekada čini, već pitanje Bosne i Hercegovine i svih zemalja članica Evropske unije. O mehanizmu koordinacije Vijeće ministara uveliko radi s entitetskim vladama. Usaglašava se tekst prihvatljiv svima. Osim načela efikasnosti, poznato je ko će sve i učestvovati u ovom mehanizmu, kaže Denis Vizdić, predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Princip uključenosti shodno ustavnim zakonskim nadležnostima podrazumijeva da će svi nivoji vlasti biti uključeni u rad na onim poglavljima pravne stečevine Evropske unije, shodno svojim izvornim i podijeljenim nadležnostima. Dok je Zvizdić iznosio podatke o 10.000 novozaposlenih, rastu GDP-a i industrijske proizvodnje, te već usvojenim takozvanim reformskim zakonima na nivou federacije, Branislav Borenović, član Narodne skupštine Republike Srpske, istakao je kako reforma tržišta rada u ovom entitetu nije ni u planu. Zakon radi još uvijek nema niti jedan dokument, niti radna verzija. Mi je nismo dobili u Parlament Republike Srpske, čekamo i vlada Republike Srpske ima obavezu da u skladu sa implementacijom reformske agende sa određenim dokumentima koji bi kvalitetno trebalo popraviti stanje u Republike Srpske izađe. Nema ništa ni od reforme socijalne zaštite, pojašnjava Borenović, podsjećajući da se Narodna skupština više bavila donošenjem zaključaka kojima se pokušava spriječiti prenošenje nadležnosti na državni nivo, iako reforme traži Evropska unija.